Pa važno je da ljudi budu energetski učinkoviti i kod kuće i na poslu i generalno u svom životu. Ja sam Paula Damaška, veljica sam projekata i energetska savjetnica za zelenu energetsku zadrugu u Zagrebu sa fokusom na rješavanje, odnosno olakšavanje problema energetskog siromaštva. Da je najjednostavnija definicija energetske učinkovitosti korištenja što manje energije sa istim učinkom, odnosno sa jednakim osjećajem ugode. Ali potrebno je izolirati recimo krovište, vanjske zidove, pod u slučaju da je dolje negrijani prostor ili zemlja, zamjena klasičnih ovih žarulja sa žarnom niti za LED žarulje, to možemo procijeniti evo na temelju našeg ovog paketa za uštedu energije. Koriste prvenstveno u tome što će im smanjiti račune za toplinsku energiju, električnu energiju i račune za vodu. To su uštede koje su, kao što sam rekla, vrlo male. Neki bi možda rekli beznačajne, ali budući da su to korisnici koji imaju velikih financijskih problema u startu, njima te uštede znače puno. A osim toga, pozitivno djelovanje svakako na klimu i na smanjenje njihovog ugljičnog otiska, odnosno na potrošnju energije. Kroz emisije stakleničkih plinova svi zapravo imamo nekakav ugljični otisak. Potrebno je da ga svi kolektivno što više smanjimo. Energetska učinkovitost je jedan od načina na koji to možemo učiniti.